Dobro večer i sretnu novu godinu vam želimo, cijenjeni gledatelji i gledateljke. Vi gledate Centralni Zenica Info, a ovo su vijesti dana. Veličanstven doček nove godine na trgu Alije Izetbegovića u Zenici. Građane u novu godinu uveo gradonačelnik Fuad Kasumović i grupe Regina i Mostar Sevdah Reunion. Novogodišnja noć na području Zeničko-Dobojskog kantona nije protekla mirno. U nesreći kod Tešnja teže povrijeđena tri lica, u Zenici slučaj samoranjavanja. I danas nastavljena blokada autobuske stanice u Zenici. Autobusi Zenica Transa bez goriva, bez reakcije nadležnih. Zeničani su u dobrom raspoloženju na glavnom gradskom trgu i uz vatromet dočekali novu 2020. godinu. Bilo je to uz zvuke skladbi Mostar Sevdah Reuniona i uz obraćanje gradonačelnika Fuada Kasumovića. U prvom dijelu večeri sugrađani i sugrađanke svih uzrasta i generacija zabavljali su svojim starijim i novim hitovima članovi benda Regina. Sat vremena uoči ponoći na scenu su stupili muzičari Mostar Sevdah Reuniona, koji su nas i uveli u novu 2020. godinu. Odbrojavanju posljednjih sekundi 2019. i vatrometu na sceni je prisustvovao i gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović. Hoću da vam kažem, nemojte padati u apatiju, u beznađe. Pokazao sam vas, to je moja misija bila, da jedan čovjek može promijeniti sistem. Nemojte se nikad predavati. Svi oni koji su sumnjali da jedan čovjek ne može promijeniti sistem, pokazao sam to u Zenici. I nemojte se nikad nikome predavati. Živi i zdravi mi bili! Zeničani i Zeničanke su mahom s pozitivnim mislima i u dobrom raspoloženju dočekali treću deceniju 21. stoljeća. Samo zdravlje i sreća, ništa više. Samo nek je ovako sretno svaki dan, muzika, muzika! Večeras smo sa prijateljima, odlično se provodimo, odlična organizacija, sve je prelijepo urađeno, da. Došla mi je sestra iz Čikaga, opušteno, mislim, puna je ko brod i to. Pa obitelj je tu, ono, kupili smo i malo oni za ispaljivanje džezvica i tako. Da sve bude kako treba. A večeras provod? Ekstra. Neka sve bude kao i do sad, evo. To je nekako najbolje, da sve ide svojim tokom, neka rijeka lagano teče i da brod plavi u sigurne luke, lagano i tiho, je to je to. Živi, zdravi, bili svi. Za Zenica Info, Alma Huskić. Posljednji sati prošle godine na području grada Zenica protekli su mirno kada su bezbjednost i zdravlje sugrađana u pitanju. Vatrogasci su brzom intervencijom sat vremena uoči nove godine lokalizirali požar na kući. Sugrađani i sugrađanke koji su najluđu noć proveli u ugostiteljskim objektima odlično su se zabavili. Iako dežurni ljekar službe hitne medicinske pomoći Doma zdravlja u zadnjim satima 2019. stiže s intervencije uzrokovane moždanim udarom, ipak kaže da je prvi dio noći u ovoj službi proticao neuobičajeno mirno. Mi smo mu izmjerili vitalne parametre, bio visok šećer i tlak. Ustanovili smo da imamo malu moždanu ishemiju po tipu moždanog udara, pa smo ga odvezli na hospitalizaciju na neurologiju. Inače, doktore, večerašnja noć, evo uskoro će ponoć, kako protiče? Pa, na sreću nas, naših pacijenata, jako dosta mirnija noć nego na prethodne koje imamo mi sreću da vidimo. Što se tiče intervencija, nije baš bilo nekih značajnih, bile su neke trudnice, bile blage posjekotine, visoke tlakove, mislim, to obične takve situacije, bilo je par djece koje su bile blage, znači temperature i upale kranje. I za policiju je sinoćnja noć bila za poželjeti. Noć protiče uredno, znači sigurnosna situacija na zadovoljavajućem nivou, preduzete mjere koje smo mi pripremili, kao i ponašanje građana sigurno koje je u skladu sa evropskim standardima, i ja se nadam da će noć tako proteći do kraja.
Pirotehnika? Pa pirotehnika pojedinačno negdje ima, u odnosu kako se nekada dešavalo, mislim da je zanemarljivo. Vatrogascima se nije toliko posrećilo, ali su nakon intervencije u prigradskom području Zenice prve minute nove godine ipak dočekali zajedno u prostorijama vatrogasnog doma. Večeras smo imali jednu intervenciju, gorio je, znači, potkrovlje, tavan kuće je gorio, znači, od električne instalacije, uzrok požara. To smo brzo lokalizovali, u redu je sve. Dok su službe revno pratile situaciju i rješavali intervencije, brojni sugrađani su najluđu noć provodili uz muziku i dobru zabavu u ugostiteljskim objektima. Provodimo se super, atmosfera je super i želim da čestitam svima novu godinu. Hvala vam. S kim ste večeras? Sa svojim društvom i naravno sa mojim bratom. Osjećam se super, atmosfera je super. Poželio bih svima sretnu novu godinu, sve najbolje u privatnom i poslovnom životu i da nam Čelik bude šampion ako Bog da opet. Hvala vam puno. Vlasnici ugostiteljskih objekata priredili su razne programe kako bi se gosti što bolje zabavili i što raspoloženiji dočekali prve minute nove 2020. godine. Za Zenica Info, Alma Huskić. Neće da me ubije, vazi čašu da se seće, neće da se razbije, da njoj pušku u oko. Neće da me ubije, vazi čašu da se seće, neće da se... Novogodišnja noć na području Zeničko-Dobojskog kantona nije protekla mirno. Zabilježene su tri saobraćajne nesreće i u svim slučajevima radi se o slijetanju putničkih vozila s kolovoza. Najteža nesreća jutros oko 5 sati dogodila se na putu Tešanj-Piljužići u kojoj su slijetanjem s kolovoza vozila Mercedes tri lica zadobila teške tjelesne povrede, od kojih jedno lice inicijala DH životno je ugrožavajuće. Saobraćajne nesreće dogodile su se i na području Breze i Doboj-Juga u kojima su lica iz vozila zadobila lakše tjelesne povrede. U Zenici je jutros oko 5 sati u ulici Saliha Skomorca došlo do samoranjavanja lica DV rođenog 1956. iz ručno napravljene puške, pri čemu je zadobio povrede lijeve ruke i medicinski je zbrinut na urgentnom bloku kantonalne bolnice Zenica. Uviđaj su obavili službenici policijske uprave Zenica, o ovom događaju upoznat je i tužilac. U Kaknju je jutros lokalizovan požar na kući, pri čemu nije bilo povrijeđenih lica. Na porođajnom odjelu kantonalne bolnice Zenica u posljednja 24 sata bilo je 10 poroda, a rođeno je 11 beba. Prva beba u novoj 2020. godini rođena je 50 minuta iza ponoći, a sretna majka je Lejla Čoloman Horić iz Zenice. Poslije ponoći do jutros rođeno je 5 beba, od čega 4 djevojčice i 1 dječak. Radnici preduzeća Zenica Trans nastavili su blokadu autobuske stanice koju su svojim autobusima blokirali jučer oko 9 sati i 30 minuta i od tada nema polazaka ni prijema putnika s te stanice, kazao je za FENU predsjednik sindikata Huso Sarvan. Radnici su se na ovakav korak odlučili zbog nedostatka goriva za rad, jer im dobavljači više ne žele isporučivati gorivo bez prethodne uplate novca. Račun preduzeća blokiran je od kantonalnog poreznog ureda Zenica, kojim se duguje oko 4 miliona maraka bez zateznih kamata. Tokom jučerašnjeg dana bilo je pokušaja da se odblokira račun, da se nabavi nešto goriva, ali nisu uspjeli. Mi više nemamo kuda, nemamo gorivo i prinuđeni smo na ovakav potez. Čim nabave gorivo, mi smo spremni vratiti se na posao, ističe Sarvan, koji dodaje kako su spremni raditi i pored toga da im nije isplaćena ni cijela oktobarska plaća iz prošle godine. Nakon okončanja sanacije kvara na kotlovskim postrojenjima tokom novogodišnje noći potpaljen je i stavljen u rad kotao broj 2 u pogonu Energetika ArcelorMittala Zenica, potvrđeno je za radio televiziju Zenica u ovoj kompaniji. Time su stvoreni uslovi za postepenu stabilizaciju u isporuci toplinske energije za potrebe grijanja grada. Tokom dvodnevnih radova na sanaciji kvara na kotlovskim postrojenjima u funkciji je bio kotao broj 1, koji je slabijeg kapaciteta, pa je i isporuka toplotne energije bila minimalna.
Na posljednjoj sjednici gradskog vijeća novogodišnje poruke građanima uputili su gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović i predsjedavajuća gradskog vijeća Zenica Dijana Bešić. Puno zdravlja, sreće svim Zeničankama i Zeničanima. Ja se zaista nadam, u interesu je svih građana Zenice, razvoj demokratije, slobode govora i slobode riječi i slobode mišljenja. To je ono što mi moramo imati ako hoćemo da napredujemo prema Evropskoj uniji. Nakon prošlogodišnjeg povratka u društvo najboljih košarkašica Zeničkog čelika u godišnju polusezonu završile su vrhu tabele na trećoj poziciji. Ambicije uprave su stvoriti kvalitetan tim koji će u narednom periodu konkurisati za osvajanje titule prvaka Bosne i Hercegovine. Ono što je klub uradio u proteklom periodu jest pokretanje škole košarke za djevojčice, gdje smo imali zaista velik odaziv djece. Nekih 50-ak djevojčica se odezvalo našem pozivu i evo mogu da kažem da uspješno i do danas treniraju. Ja koristim priliku da se zahvalim i djeci i roditeljima i trenerima što su prepoznali košarku kao sport i u suštini što je to bio njihov izbor i vjerujem da će doprinijeti što boljim rezultatima kluba. U narednu godinu košarkaški ženski klub Čelik ulazi sa sporazumom o saradnji sa omladinskim košarkaškim klubom Zenica. Od ove saradnje korist bi trebala imati zenička ženska košarka. On se ogleda u tome da će sve djevojčice nastaviti da treniraju u OKK Čelik. Zaista je teško održati, evo da kažem, i pažnju i sve ono što treba jednom djetetu da nastavi uspješno svoju, da kažem, profesionalnu sportsku karijeru, a zaista je gospodin Bajgoriš taj koji nesebično se zalaže i vjerujemo da ćemo zajedno uspjeti da iznjedrimo što veći broj djevojčica koji će uspjeti da nastupaju i u ovim većim uzrasnim kategorijama. Do povratka na puteve stare slave u kojima su osvajale titule šampiona i kupa Bosne i Hercegovine uporedo igrale na međunarodnoj sceni dug je put. Zbog toga uprava uporedo radi na više segmenata u klubu. Prije otprilike mjesec i pol dana gospoda iz uprave KŽK Čelik je kontaktirala trenera Bajgorića i mene i izložila te ideje gdje sam ja zaista ostao oduševljen samim projektom jer mi je kao Zeničaninu, dakle, bilo drago da se upojno potencira zenička priča, zenička djeca, da konačno pružimo neku alternativu, dakle, dosta je tih škola košarki, dosta kvantiteta, jako malo kvaliteta i nadam se da ćemo ovim zajedničkim projektom napraviti dobre stvari. Kalendarsku 2019. ujedno i prvi dio lige košarkašice Čelka krunicali su pobjedom protiv Mladog Krajišnika sa 76-50. Odmah nakon novogodišnjih praznika u okviru 11. kola gostuju u Trebinju kod ekipe Leotar 03. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Gledali ste prvo ovogodišnje izdanje centralnog Zenica Infa. Hvala vam za pažnju.